Usvojeni planovi detaljne regulacije u Sremskoj Mitrovici. Zamena dotrajalih toplovodnih instalacija u Pećincima. U petak akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Beški. Tehnička škola u Pećincima gotovo popunjena pred drugi upisni krug. U leksikonima nacionalnih parkova Srbije i Fruška Gora. Miroslav Raduljica svečano otvara renovirani teren u Domu omladine. Do utorka veoma visoke temperature i do 38 stepeni. Na snazi crveni meteo alarm. Na sednici Sremsko-Mitrovačke skupštine doneto je 5 planova detaljne regulacije na teritoriji grada i pojedinim seoskim naseljima, a sve one doprinose izgradnji i razvoju. Tim planovima, osim što će se uticati na prostorni izgled, postiže se i bolja funkcionalnost. Planovi detaljne regulacije u Sremskoj Mitrovici se odnose na stambene blokove u gradu kako bi se centralne zone stavile u funkciju izgradnje i uopšte privredne aktivnosti, ali i na neka naselja poput Ležimira, Laćarka i drugih. Planovi daju velike šanse za izgradnju u gradu, kako za one koji poseduju zemljište, tako i za grad koji će ostvariti prihode po osnovu komunalnog opremanja. Što se tiče seoskih sredina, značajan je plan naselja Ledine 2 u Laćarku, koji daje mogućnost građanima da konačno legalizuju svoje objekte. Plan detaljne regulacije zone Ležimir-Kuštilj omogućit će da se stavi u funkciju prostor oko hotela Ležimir, odnosno njegovu prodaju ili drugi vid privredne aktivacije. Dva plana uređuju samu gradsku zonu i odnose se na deo oko glavnog bulevara. Njihov značaj je velik s obzirom na to da se planovi odnose na stambene blokove u gradu, kako bi se centralne zone stavile u funkciju izgradnje i uopšte privredne aktivnosti. To su dva bloka pored bulevara i na izlazu iz Sremske Mitrovice, pored regionalnog puta, rekao je gradonačelnik Sremske Mitrovice Vladimir Sanader. Toplovodne instalacije u Pećincima su dotrajale, pa ih je potrebno menjati. Radnici javnokomunalnog preduzeća Sava započinju radove na šetalištu u gradu. Javnokomunalno preduzeće Sava Pećinci vrši komunalne radove u ulici Jovene Goševića na šetalištu gde se trenutno nalazi pijaca. Kako su istakli nadležni, u pitanju je zamena toplovodnih instalacija zbog dotrajalosti i curenja. Radovi će se nastaviti čitavom dužinom šetališta uz crkvenu ogradu u dužini od 36 do 40 metara, a postojeće pijačne tezge biće premeštene na suprotnu stranu šetališta. Direktor javnokomunalnog preduzeća Sava Željko Milićević napominje da je u pitanju veoma važan projekat za građane Pećinaca koji se greju na daljinsko grejanje. Radnici će prebaciti pijačne tezge na suprotnu stranu šetališta kako bi odmah startovali sa radovima. Dotrajale toplovodne instalacije predstavljaju ozbiljan problem, pogotovo zbog curenja, pa je potrebno da se problem sanira u što kraćem vremenskom periodu. Dodaje se da će ovi radovi biti gotovi do početka grejne sezone i prvih toplih proba. Na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su dve saobraćajne nezgode u kojima je jedna osoba povređena, a zbog vožnje u stanju teške alkoholisanosti za tri lica je određeno zadržavanje do 12 časova. Naknada pogrebnih troškova koja se isplaćuje familijama preminulih penzionera u julu, avgustu i septembru iznosit će 35.744 dinara. Ona se isplaćuje za korisnike penzija svih kategorija, a može se isplatiti i onome ko je platio sahranu, a ne samo članovima porodica. U Srednjoj tehničkoj školi Milenko Verkić Neša u Pećincima nakon prvog upisnog kruga popunjeni su skoro svi kapaciteti za obrazovne profile: finansijski administrator, industrijski mehaničar i operater mašinske obrade, dok slobodnih mesta ima još u odeljenjima električar u gimnaziji, opšti smer i trgovac. Mali maturanti koji nisu uspeli da upišu željenu srednju školu imaju još jednu šansu u drugom upisnom roku u petak 7. jula. A Crveni krst Inđija u ovom mesecu planira 4 redovne i jednu vanrednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi.
Za početak 7. jula od 8 do 11 časova u prostorijama osnovne škole u Beški meštani ovog naseljenog mesta mogu da daju krv, naravno i svi oni kojima to odgovara da učine na tom mestu. 10. jula od 8 do 12 časova u prostorijama Doma zdravlja je redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi za Inđiju, a odmah sutradan, znači 11. jula od 8 do 10 časova u prostorijama osnovne škole u Maradiku je akcija i odmah nakon toga od pola 11 do pola 12 u prostorijama osnovne škole u Čortanovcima. To su 4 redovne akcije, a vanredna akcija je planirana za 19. jul u popodnevnim časovima od 16 do 19 časova, također u prostorijama Doma zdravlja u Inđiji. U okviru Pećinačkog kulturnog leta Kulturni centar pripremio je filmsku projekciju za najmlađe, a i one malo starije. Iz Walt Disney studija za animaciju stigla je Vajana, neverovatna animirana avantura o živahnoj tinejdžerki koja će otploviti na hrabru misiju da spasi svoj narod. Film je sinhronizovan, a projekcija je zakazana za petak 7. jul sa početkom u 20 sati. Dečije grupe ansambla narodnih igara i pesama Branko Radičević iz Rume boravile su u bugarskom letovalištu Zlatni pjasci. Povod za odlazak je bio Međunarodni festival folklora Balkan Folk Fest. Grupa od oko 40 dece je svojim nastupom oduševila bugarsku publiku, a predstavili su se igrama Crnorečija i Svrljiga. U amfiteatru Narodne biblioteke Srbije predstavljena je petotomna edicija u izdanju službenog glasnika Leksikoni nacionalnih parkova Srbije Đerdap, Kopaonik, Tara, Šarplanina i Fruška Gora. U leksikonima nacionalnih parkova Srbije prvi put su prirodna bogatstva i teritorije nacionalnih parkova i područja od izuzetne važnosti predstavljeni u okviru jedne leksikografske edicije. 5 leksikona sadrži 4000 članaka ukupnog obima 2500 autorskih strana, bogato ilustrovanih sa 20 geografskih karata, priređenih posebno za ovu ediciju. Edicija je delo 120 autora tekstova, 100 autora fotografija, 27 urednika, 5 stručnih redaktora i većeg broja saradnika, više od 200 stručnjaka iz različitih oblasti. Građa u ovim publikacijama raščlanjena je po odrednicama na ukupno 13 oblasti, od biljnog i životinskog sveta koji nastanjuju svako od ovih prirodnih bogatstava, preko istorije, arheologije i etnologije do privrede. Među koricama su tako sabrane i odrednice koje se odnose na kulturno nasljeđe ovih područja, kao i na naselja, institucije i značajne lokalitete, koji strogo uzevši ne pripadaju nacionalnim parkovima, ali su sa njima funkcionalno povezani. U publikaciji o Fruškoj Gori navode se činjenice i o manastirima, dvorcima i fortifikacijskim građevinama, ali i obližnjim gradskim jezgrima Sremskih Karlovaca i Iriga. Vladimir Novotni iz Sremske Mitrovice, nažalost, prekinuo je svoj put za Mongoliju, i to na pola puta, zbog kvara motora. On je zajedno sa Nikolom Kacin iz Berlina i Dejanom Isakovićem iz Šapca se nalazio u moto timu Mongolija 2017, koji je krenuo na put dug 20.000 km do Ulan-Batora i nazad. Na svojoj Facebook stranici Vladimir je poslao poruku svima koji su pomno pratili ovo putovanje. Prijatelji, moram da vas obavestim sa velikim žalom i tugom, moje putovanje za Mongoliju je prekinuto usled velikog oštećenja motora. Ekipa mora nastaviti bez mene, a Antonić Miladin Maki ostaje sa mnom oko pomoći. Hvala svima na podršci. Prelazimo i na vesti sporta. Prvi centar reprezentacije Srbije i vicešampion sveta Miroslav Raduljica svečano će otvoriti renovirani teren u Inđiji koji nosi njegovo ime. Mesto na kom su stasavale generacije košarkaša ima novi sjaj zahvaljujući opštini Inđija i kompaniji Mozart, koja je putem akcije 100 terena za jednu igru obnovila podlogu na terenu za basket u Domu omladine. Svečano otvaranje renoviranog igrališta je zakazano za nedelju u 17 časova. Drugi put u Rumi humanitarno-sportski turnir Trojka iz bloka održan je na košarkaškom terenu kod Doma zdravlja. Osnovni motiv za održavanje turnira bio je prikupljanje pomoći za višečlanu porodicu Đikić iz Putinaca.
Na turniru je učestvovalo 302 takmičara, a prikupljeno je preko pola miliona dinara. Uroš Marković iz humanitarne organizacije Srbi za Srbe, koja je organizator humanitarno-sportskih turnira Trojka iz bloka, istakao je da je već pre početka turnira sakupljeno preko 400.000 dinara. Inače, manifestacija je održana i prošle godine, a prema rečima organizatora to je bio najuspešniji turnir i po broju takmičara i po broju sponzora. Mitrovčanin Igor Kovačić, višestruki svetski prvak u kuglanju, od naredne sezone pojačaće redove kuglaškog kluba Neumarkt iz istoimenog grada u Italiji. Nakon višegodišnjih nastojanja, italijanski klub je uspeo da u svoje redove dovede ovog mladog standardnog reprezentativca Srbije. Presudilo je i to što ih je Igor, igrajući za mađarsku ekipu Segedin, razbio svojom igrom i eliminisao u četvrtfinalu kuglaške Lige šampiona. Nalazimo se u periodu letnjih godišnjih odmora, kada se dosta putuje i kada je pojačan intenzitet saobraćaja, pa i pored povoljnih vremenskih prilika potrebno je puno opreznost u vožnji. U danima koji su pred nama očekuje se vreme sunčano i veoma toplo. U većini mesta maksimalna temperatura će biti između 32 i 36 stepeni, a u nedelju i početkom iduće sedmice 10. i 11. jula lokalno može dostići do 38 stepeni. Do utorka je na snazi crveni meteo alarm. Kratkotrajno osveženje predviđa se u utorak i to u severnim krajevima. U petak sunčano, sparno i toplo do 34 stepena, vetar slab južni. Od sutra temperatura u porastu, ponovo vrućine. Za vikend i prva dva dana sledeće sedmice suvo, sunčano i tropski toplo. Jutarnje temperature oko 23, dnevne 37 stepeni. U ponedeljak prolazno na oblačenje, ali bez padavina. Duvaće slab do umeren vetar promenjivog pravca posle podne u skretanju na severozapadni. Kratkotrajno osveženje predviđa se u utorak posle podne i to u severnim krajevima. Očekuju se nepovoljne biometeorološke prilike za sve hronično obolele i osetljive osobe. Naročit oprez se savetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, razdražljivosti i poremećaja sna. Termički uslovi znatno iznad prosečnih vrednosti zahtevaju opreznost, pa se preporučuje adekvatno odevanje, boravak u hladovini i zaštita od UV zračenja. Usvojeni planovi detaljne regulacije u Sremskoj Mitrovici. Zamena dotrajalih toplovodnih instalacija u Pećincima. U petak akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Beški. Tehnička škola u Pećincima gotovo popunjena pred drugi upisni krug. U leksikonima nacionalnih parkova Srbije i Fruška Gora. Miroslav Raduljica svečano otvara renovirani teren u Domu omladine. Do utorka veoma visoke temperature i do 38 stepeni. Na snazi crveni meteo alarm. Ovako je izgledao četvrtak 6. jula u Sremu danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Bila je ovo centralno informativna emisija na programu naše RTV, a svakog radnog dana radijsko slušanje je u 16 sati. U 18 časova je TV premijera, prva repriza u pola 10 uveče, druga sutra ujutru u pola 8. Hvala vam što pratite programe Radio Televizije Mega iz Inđije.